Statistički podaci pokazuju da su vozači traktora i lica koja prevoze jedna od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju, kaže ovo Mario Milašin, načelnik sektora policije u policijskoj upravi Prijedor. U periodu od 2015. do 2020. godine evidentirano je čak 110 saobraćajnih nezgoda u kojim su učestvovali traktori. Poginulo je 8 vozača traktora, 4 lica koja su se prevozila na traktoru i 2 vozača putničkog vozila. U toku prošle godine od 18 nezgoda u kojim su učestvovali traktori, jedno lice je smrtno stradalo. U ovoj godini nije bilo takvih nezgoda, no poznati su uzroci. Ono što je bitno naglasiti jeste da se uglavnom radi o traktorima koji su, da kažem, u vrijeme saobraćajne nezgode bili neregistrovani. On navedeni 18 saobraćajnih nezgoda, u 8 saobraćajnih nezgoda su traktori bili neregistrovani, u 7 saobraćajnih nezgoda kod traktora nije bila ispravna, da kažem, svjetlosna signalizacija ili nije bilo upaljeno žuto rotaciono svjetlo. I ono što je posebno zabrinjavajuće, kod 7 vozača traktora utvrđeno je prisustvo alkohola u organizmu. Vozila moraju biti tehnički ispravna sa svjetlosnom signalizacijom na traktoru, ali i priključnim vozilima. Marko Škundrić iz Ništavaca, koji je angažovan na porodičnoj farmi, kaže da oni, ali i traktoristi iz njegovog okruženja, poštuju saobraćajne propise. Dobro došli su i aktivnosti poput ove. Akcije su poželjne zato što tada stičemo kao neku rutinu da pregledamo svoje mašine i to nas postiče da budemo još tačniji i precizniji što se tiče ispravnosti vozila. Akciju pod nazivom Osvjetlaj obraz domaćine, stavi žuto rotaciono svjetlo pozdravili su i predstavnici Automoto društva Prijedor i Automoto saveza Republike Srpske. Vozačima traktora uz promo materijal darovali su i žuta rotaciona svjetla. Radan Vukadinović, sekretar Automoto društva Prijedor, i Predrag Likokur, stručni saradnik u Automoto savezu Republike Srpske, podsjećaju da je riječ o tradicionalnoj aktivnosti. Automoto savez i Automoto društvo Prijedor će izvršiti podjelu promotivnih letaka i određenog broja rotacionih žutih svjetala. Sprovođenjem ove aktivnosti Osvjetlaj obraz domaćinja, znači traktor s žutim rotacionim svjetlom, pokušava da dovede svijest traktorista na viši nivo kao i ostalih učesnika u saobraćaju prema samim traktoristima, kako bi se izbjegle saobraćajne nezgode i kako bismo zapravo imali što manje povrijeđenih i traktorista i drugih učesnika koji učestvuju u tim nezgodama. U ovim aktivnostima učestvuje još i resorno ministarstvo i Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske. Milašin je uputio apel vlasnicima traktora da ih ne daju na upravljanje licima koja nemaju pravo na upravljanje, a pogotovo ne maloljetnim osobama i djeci ispod 14 godina starosti. Od 23. do 28. marta kontrolisano je 225 traktora, od tog broja 125 je bilo neispravno. Bilo je 75 prekršaja zbog nekorištenja žutog rotacionog svjetla, dok je jedan vozač traktora bio pod dejstvom alkohola. Akcija traje još danas.